Spuštena je zavesa na sezonu koju su najvatreniji ljubitelji MotoGP šampionata okarakterisali kao nijednu pre. A prvo ime je svakako Joan Mir, vozač koji je vratio Suzuki u titulu posle 20 godina, odvozivši najkonstantnije tokom 18 nedelja na 14 događaja. Pamtićemo haos koji je prouzrokovala pandemija koronavirusa, ali i povreda Marka Markeza, koji je svojim izostankom ostavio prostor konkurenciji da gaji šampionske nade. Upravo je zdravstvena situacija velikog pobednika goruća tema među navijačima kraljevske klase. Prema poslednjim informacijama, Španac želi da izbegne i treću operaciju, a sve će se znati nakon 1. decembra. Tada bi trebalo Marquez da ozvaniči odluku da li će i treći put podvrgnuti nadlaktičnu kost lekarskom zahvatu i tako produžiti oporavak do maja naredne godine. To bi značilo da će propustiti prve tri trke u Kataru, Argentini i Sjedinjenim Američkim Državama, a možda i veliku nagradu Španije i Francuske. Kao što je ranije bilo poznato, nova sezona MotoGP šampionata imaće 20 trka, počev od 28. marta do 14. novembra. Kao što smo već najavili, naredne sezone u Formuli 1 trebalo bi da pratimo rekordne 23 trke, gde će premijerno biti na programu Grand Prix Saudijske Arabije. Međutim, dok ljubitelji najbržeg cirkusa na svetu privode kraju 2020. godinu, čelnici takmičenja najavljuju da će rekordi tek biti pomerani u narednom periodu. Kako navodi glavni i izvršni direktor Formule 1, Chase Carey, postoji plan da u narednim godinama šampionat sadrži 24 trke. To bi dovelo do određenog pomeranja u rasporedu, a podsjetimo, do sada nijedna sezona nije sadržala više od 21 trke. Ipak, ovakve najave među timovima bude određenu sumnju oko preopterećenosti. Mnogi su skeptični i smatraju da tolika količina obaveza može uticati na kvalitet nastupa vozača tokom sezone. Za to vreme, pred nama je rasplet u svetskom reli šampionatu. VRC karavan je uveliko u Italiji, gde će biti održan posljednji događaj u sezoni, koja će iz opravdanih razloga imati samo 7 nadmetanja. Ekipe su obavile posljednja testiranja. Konkretno, Hyundai i Toyota su bili zaduženi za brdsko-planinske etape, koje bi trebalo da predstavljaju veliko finale među 16 planiranih deonica. Velšanin Elfyn Evans za volanom Toyota je vodeći u generalnom plasmanu sa 14 bodova više u odnosu na klubskog kolegu i šestostrukog prvaka Sebastiana Ogiea. Teoretski do titule šampiona mogu i predstavnici Hyundaia, Thierry Neuville i Yod Tanak. Kada je reč o konkurenciji konstruktora, južnokorejski i japanski proizvođač će odlučivati od najboljem, s tim da Hyundai ima 7 bodova više od Toyote.